Članovi Jiu-Jitsu kluba Stara Varoš osvojili 21 medalju na Balkan Openu u Podgorici. Sa nama su Mladen Jokmanović, trener Jiu-Jitsu kluba Stara Varoš i šampioni Balkan Opena Jana Boljević, Jelena Jovanović, Balša Sinđić i Andrej Pajović. Dobro jutro. Ste dobro? Dobrodošli u jutarnji program. Čestitke na osvojenim medaljama. Pa evo, Mladene, 21 medalja. Svaka čast. Hvala. Bilo nas je 26. Dva naša takmičara su nastupala u dvije discipline. Znači, pretendovali smo na 28 medalja. Osvojili smo 21. U pitanju je jedno veliko takmičenje, preko 20 zemalja učesnika, 1300 boraca, tako da smo veoma zadovoljni. Osvojili smo 7 zlatnih medalja, 6 srebrnih, 8 bronzanih. Pored njih četvoro imamo znači i 3 seniora koji su osvojili zlatne medalje. Prepustili smo mlađima da budu tu, možda ljepše reprezentuju. Tako da za nas je jedan uspješan nastup. Pomenuli smo da je sve to bilo organizovano u Podgorici, da je Podgorica bila domaćin Jiu-Jitsu Balkan Opena za sve uzraste. Hajde da čujemo njih, evo redom, Balša do mene, pa onda Elena, Andrej i Jana. Da čujemo kako je vama bilo na takmičenju, što ste osvojili? Ti si zlato. Da, ja sam za zlato, imao sam 3 borbe. Prvi meč sam radio sa Ukrajincem, njega sam pobjedio maksimalnim poenima. Drugi meč sam radio sa Bosancem i u finalu sam se sreo sa našim takmičenjem iz Crne Gore. Jelena? Pa na takmičenju je bilo odlično. Imala sam 4 borbe. U prvu borbu sam se borila sa Ukrajinkom, drugu sa Rumunkom i treću isto sa Rumunkom, četvrtu sa Ukrajinkom. Što si osvojila? Prvo mjesto. Veoma sam zadovoljna sa svojim rezultatima. Dobro, da čujemo i Andreja. Kako je za tebe bilo ovo takmičenje Balkan Open? Na takmičenju je bilo dobro. Ja sam osvojio zlatnu medalju. Imao sam 2 borbe. Prvu borbu sam radio sa Srbinom, a drugu sa Kipranom. Svaka čast. I da čujemo najmlađu, je li tako, Mladene? Koliko, Jano, imaš godina, prvo mi reci? 7. 7 godina. Kako je bilo tebi na takmičenju? Super. Ja sam imala 3 borbe. Prva mi je bila sa Rumunkom, druga mi je bila iz Crne Gore i treća mi je bila iz Grčke. Bravo, svaka vam čast. Pretpostavljamo da ste vi ranije osvajali neke nagrade, s obzirom da su mi neka od vaših lica i tekako poznate. Već ste vi bili, Balša, ti konkretno. Što je bilo još? Koje nagrade? Možeš li se prisjetiti? Pa prošle godine sam osvojio 2 zlatne medalje na ovom takmičenju. Ove godine sam se potrudio da to opravdam. Ostali? Je li bilo nagrada ranije? Je li bilo takmičenje? Jeste? Jeste. Evo prilike da nam kažete slobodno, dok gledamo snimki kako je bilo na ovom takmičenju. Pa bilo je... Prošle godine sam bila isto na balkanskom prvenstvu. Uzela sam srebro, ove godine sam opravdala i uzela zlato. Andrej? Ja prošle godine nisam osvojio nijedno mjesto, a ove godine sam osvojio zlato. Eto kako to ide, vidite kako se trud i rad isplate za godinu. Zlato. Jano? Ja sam isto prošle godine zlato osvojila. Svaka čast. Znači da se vrijedno radi, Mladene? Da, naravno. Oni su, iako su mladi, oni su iskusni takmičari. Konkretno Jana i Balša se takmiče i u judovu. Pored jiu-jitsua, Elena i Andrej treniraju samo jiu-jitsu, znači kod nas postoji opcija, odnosno ja sam trener i judo kluba Stara Varoš, u smislu ću da vam kažem da oni imaju veliki broj takmičenja u toku godine, iako su dječji uzrasti. Kada je sezona, da kažem, u jeku, oni gotovo svakog vikenda nastupaju. I ovo je samo, da kažemo, naplata tog rada i truda. Da napomenem da je Balša osvajač dvostruke evropske medalje. Tom prilikom smo bili prošlog puta kod vas. Elena je iskusna takmičarka također. Jana, iako ima 7 godina, Jana ima puno borbe. Ja mislim da Jana ima sigurno 100 borbe već odrađenih. Dok nam je Andrej tu novi među zlatnima i on je dokaz da se radi trud isplate. Možda čak i druga zlatna medalja za njega do sad. Tako da veoma smo zadovoljni, takmičenje je bilo veoma masovno,
kao što sam vam rekao, oni su imali priliku da rade protiv reprezentativaca koje možda do sada i nisu imali prilike da sretnu, jer je prvenstvo Balkana zadnjih nekoliko godina postalo open, odnosno boduje se na svjetskoj rang listi, znači mogu da dođu takmičari iz svih zemalja svijeta. Mi imali smo tu čak i Mauricijus u Podgorici, djeca nisu čula pa su pitala o čemu se radi. Naši takmičari su se borili i sa ukrajinskim borcima i sa Kipranima i naravno cijeli region, Balkan, Bugarska, Rumunija, Grčka. Jedno veoma dobro iskustvo za njih i velika, da kažem, sreća i olakšanje što je bilo kod nas ovog puta u Podgorici. Dakle, bila je jaka konkurencija. Da, oni su imali, kao što čujete, čak 3-4 borbe. To je odlično takmičenje, trajalo 3 dana, petak, subotu i nedelju, bukvalno prvog dana skoro do ponoći da je trajalo takmičenje. Tako da mi smo veoma zadovoljni, nastavljamo sa radom. Mislim da je ovo jedna veoma talentovana generacija i da ne zaboravimo i osvajače srebara i bronzi, da zaboravit ću nekog sigurno. Imam ja spisak, zaista ih je dosta. 21, ali imali smo nekoliko, da kažem, takmičara koji su nadmašili sami sebe, a imali smo nekoliko i kikseva, što je potpuno normalno. Svi oni su veoma kvalitetni i zaslužili su svoje medalje i da ih pomenemo, s tim što oni mi neće zamjeriti, stvarno bez spiska teško bi mi bilo da ih počitamo sve. Zaista je spisak podugačak, tako da najbolje reći pozdrav i za srebrne i bronzane osvajače. Osvajače srebrne i bronzane medalje. Mladene, što slijedi do kraja godine? Koje je takmičenje? Mi smo fokusirani bili na Balkan Open što se tiče mlađih uzrasta, ali kažem vam, imamo u svim uzrastima smo osvojili medalje, što je posebna satisfakcija meni kao treneru. Od Jane, znači uzrastu do 8 godina, imamo prvake do 10 godina, do 12, do 14, do 16, do 18, do 21 i preko 21 godinu. I ovo je za nas najbolji, da kažem, nastup koji je dao naš klub za reprezentaciju, tako da ukupno je Crna Gora bila treća, da ne zaboravim da pomenem, mislim Rumunija, Ukrajina pa mi. Nadam se da smo tu doprinijeli, znam iz prve ruke da je veoma zadovoljan i selektor. Ovim putem se zahvaljujem Nikoli Prodanoviću, imao razumijevanja, mi smo velika ekipa, desi se nekad da se neke kategorije promijene, on je stvarno nama izašao potpuno u susret i imao je tolerancije za taj ljetnji dio koji je kritičan za najmlađe uzraste, da se desi da su sporni kilogram 2, i naravno mi smo, mislim, to na najbolji način uzvratili i reprezentaciji i, da kažem, rezultatu. Pa je li sad neka pauza ili ima takmičenja? Imaćemo turnir 2 do kraja godine, ali mlađi uzrasti, znači to je bila kruna što se tiče njih. Imaćemo prvenstvo Evrope za seniore u Zagrebu, mislim sredinom novembra. Tu očekujemo nastup Nikole Perovića, koji je bio odličan na balkanskom prvenstvu, znači sa 4 pobjede, već drugi put je osvojio to takmičenje. Znači očekujemo njegov nastup i vjerojatno još par takmičara, tako da kažem, veliki preuzimaju u ovom drugom dijelu godine. I evo, Mladene, ti si neko ko zaista vrijedno radi sa svom ovom djecom, pomenuo si i jiu-jitsu i judo klub Stara Varoš. Gdje je veće interesovanje mališana ili to podjednako? Pa mi imamo jednako interesovanje, kao što sam vam pomenuo, na primjer od njih 4 koji su tu, Balša i Ana treniraju i judo i jiu-jitsu. Elena i Andrej ipak treniraju, znači samo jedno. Kod nas postoji ta opcija, naravno u posebnim terminima, ako treniraju oba sporta moraju dolaziti svakog dana na treningu, to su 6 treninga nedeljno. Ovi koji ne vole oba sporta, nego jedan ili možda im je previše teško, treniraju 3 puta nedeljno. Interesovanje za jiu-jitsu i judo rekao bih da je podjednako. To su 2 slična sporta, da kažem, bratska sporta. Među njima ne bi trebalo, postoje neki rivaliteti, iako da kažem, neki tradicionalni pogledi i dalje kod nas u Crnoj Gori postoje globalno.
većina klubova radi i jedan i drugi sport. To vam dođe kao veliki fudbal i mali fudbal ili beach soccer i fudbal. Stručnjaci bi vam rekli da su veoma različiti, iako su vizuelno slični, a opet to se sve vezuje za jedan isti korijen, ta dva sporta, tako da mi uživamo u njima i mislim da se drugari lijepo provode na treninzima i to je suština sporta. Za kraj da vas pitam, jeste li jednak uspješni u školi? Evo prilike da možda pozdravite drugare iz škole. Ja pozdravljam sve moje drugare vi put. Isto pozdravljam sve iz škole. Kod mene isto. Ja isto. Eto. U školama su nam strugi, morali smo opravdanje. Treba da pišemo opravdanje. Silna opravdanja pravimo. Ja ovim putem, znači, naravno i pozdravljam i zahvaljujem se na razumijevanju svim školskim ustanovama. Možda za nijansu da imaju još malo više razumijevanje za nas koji smo hiperaktivni. Ipak je ovo bilo takmičenje itekako važno, tako da osvojili ste ovakve nagrade i bilo nam je drago